Za državni projekat stambenog zbrinjavanja u okviru regionalnog stambenog programa za podprojekat BiH 5 obnova i izgradnja 81 individualnog stambenog objekta za raseljene osobe i povratnike u Bosni i Hercegovini bit će izdvojeno 3,6 miliona konvertibilnih maraka. Sporazum o saradnji na provođenju ovog projekta potpisao je Edin Ramić, ministar raseljenih osoba i izbjeglica Federacije i 23 načelnika BiH općina, među kojima je i načelnik općine Lukavac Edin Delić. Širom Bosne i Hercegovine ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica, grad i niz objekata i čak i okolnim općinama, cilj je da se praktično ukinu objekti kolektivnog stanovanja koji i treću decenije poslije rata egzistiraju na području Bosne i Hercegovine. Na području naše općine razgovaralo se o dva takva objekta, međutim sad govorimo o jednoj zgradi koja treba da se krene uskoro graditi. Na području općine Lukavac u ulici Oštrolučanin Luke bit će izgrađena zgrada sa 60 stambenih jedinica, a obaveza općine bila je da obezbjedi lokaciju, projektno-tehničku dokumentaciju kao i potrebnu dokumentaciju za priključke na infrastrukturnu mrežu. Bilo je problema u toku projektovanja, u toku izrade tehničke dokumentacije. Općina ima sa svoje strane niz obaveza koje mora ispuniti da bi se krenuo raditi objekat. Tako da očekujemo da porodice koje su sad u objektima kolektivnog stanovanja dobiju uistinu daleko kvalitetnije uslove za život, ali s druge strane treba biti svjestan da je sad pred nama proces pokušaja socijalizacije, resocijalizacije ovih porodica u nekim uslovima urbanim, jer se insistiralo na sebi objekti grade u gradskoj zoni. Ja se nadam da ćemo mi kao lokalna zajednica smoći snage da osiguramo da ove porodice uistinu kvalitetnije žive, jer osim kvalitetnijeg prostora, da kažemo, ta samog objekta, nužno je jeli, osigurati uslove, odnosno prihode za ove porodice. Će morati, naravno, sad imati i račune za grijanje i vodu i sve što imamo mi u gradskoj zoni. Tako to je jedan ovako izazov koji se možda sad malo i vidi, ali ja se nadam da ćemo u toku izgradnje objekta i u komunikaciji sa porodicama pokušati iznaći neko racionalno rješenje, barem za one koji su u stanju, da kažemo, apsolutne socijalne potrebe. Dakle, treba imati u vidu, ovo je dobro za općinu, dobro je da se gradi, šta god se gradi u općini po standardima i po kriterijima je dobro da se gradi, tako je ovaj objekat, ali evo ja se nadam da će čitava ta priča do kraja biti u nekom afirmativnom tonu i da će u konačnici biti rješenje za veći broj porodica. Općina ima značajne obaveze, općina mora pratiti dinamiku i, da kažemo, servisirati radove da bi objekat uopšte išao. I prošle su one općine koje su taj dio posla svoj uradili. Mi ćemo nastaviti, naravno, biti uvijek, kao i bilo i u svim drugim stvarima koje radimo, nastavit ćemo biti za uzor drugima, ne općinu koji će biti problem, tako da očekujemo da uistinu implementatori ovog projekta podnesu, kažemo, dobre utiske sa naše općine. Regionalni stambeni program je zajednička inicijativa četiri zemlje iz regije Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Ukupna vrijednost projekta je 1,2 milijarde konvertibilnih maraka, dok je za financiranje do sada izdvojeno oko 570 miliona, od čega je Bosna i Hercegovina povukla 130 miliona konvertibilnih maraka. Na području Federacije Bosne i Hercegovine do sada je završeno gotovo 1800 stambenih jedinica, od kojih je 1260 kuća i 532 stana. Plan je da se do kraja juna 2022. godine završe još 402 stambene jedinice.